ove godine društvo obolih od multiple skleroze Srbije je proglasilo, odnosno izbacilo jednu parolu, a to je nevidljivost multiple skleroze, koja definiše neko stanje uopšte u društvu koje ne shvata potrebe i ne prepoznaje potrebe ljudi koji boluju od ove vrlo teške bolesti. Tragično je što statistika pokazuje da najčešće oboljevaju mladi ljudi od 20 do 40 godina i statistika pokazuje da duplo više oboljevaju žene. To su znači mladi ljudi koji su u najproduktivnijem dobu života kada treba da steknu porodicu, da se reprodukuju i da steknu uslove za zapošljenje. To je i najgora stvar što se tiče stanja obolelih, da ne mogu da ostvare svoje najosnovnije životne potrebe. Društvo obolelih od multiple skleroze Srbije postoji 45 godina i u okviru tog društva je 16 udruženja, odnosno organizacija po lokalnim samoupravama obolelih od multiple skleroze. Mi kao grad Pirot podržavamo inicijativu ljudi da se organizuju, da formiraju jedno udruženje kako bi zaštitili svoje prava i unapredili svoje prava, naročito kroz edukaciju o najnovim dostignućima u lečenju, kako bi razmenili iskustva i naravno kako bi se družili i socijalizovali. Grad Pirot, znate da dosta pomaže udruženjima i osobama sa posebnim potrebama kroz različite vidove podrške. Imamo inkluzivni centar, najnovi objekat koji je, da kažem, moderan i uslovan za rad udruženja sa posebnim potrebama. Takođe tamo imamo ljudi koji rade sa ljudima sa posebnim potrebama, odnosno sa tim udruženjima. Takođe imamo programe podrške za samozapošljavanje lica sa posebnim potrebama, odnosno za lica iz teže zapošljivih grupa stanovnika. Takođe imamo olakšice za korišćenje nekih naših objekata, bazena, besplatno. Takođe pomažemo i radno udruženje kroz finansiranje njihovih programa. I evo i ovoga puta apelujemo na ljude da se samo organizuju, da formiraju udruženje kako bi ostvarili svoje potrebe na lakši način. I takođe apelujemo na zvanične državne organe i institucije, na Ministarstvo za rad i zapošljavanje, na Ministarstvo zdravlja, da neke nove lekove i procedure u lečenju uvrste na spisak Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Mi ćemo pomagati u skladu sa našim nadležnostima i finansijskim mogućnostima. Znate, mi imamo preko lokalnog plana akcije za decu jedan program podrške deci koja oboljevaju od različitih bolesti, a koje Fond Republičkog zdravstvenog osiguranja ne podržava, odnosno nije na njihovoj standardnoj listi. Tako da grad Pirot dosta pomaže ono što je u našoj nadležnosti i naravno u našim finansijskim mogućnostima.